Istočno Sarajevo odnedavno je bogatije za prvu ekskluzivnu Ceptar Shop galeriju u Republici Srpskoj. Dovoljno hrabrosti, znanja i odvažnosti da pokrenu ovako nešto u našem gradu imali su predstavnici DAK preduzeća, prijateljske kompanije sa konglomeratom kakav je Ceptar. Galerija se nalazi na adresi Srpskih vladara 25 u Istočnoj Iliđi, a raspolaže bogatim asortimanom autentičnih proizvoda. Prilično ambiciozna, pomalo avangardna i sasvim sigurno vizionarska bila je odluka da Ceptar kao sinonim za kvalitet i izvrsnost svoja vrata otvori svim stanovnicima Istočnog Sarajeva. Osnova poslovanja ove multinacionalne kompanije jeste poboljšanje kvaliteta života ljudi bazirajući se na zdravlje kao najvažniji segment života. U Shop galeriji u Istočnom Sarajevu svi zainteresovani mogu da priušte čuveno Ceptar posuđe, medicinske aparate i preparate, kozmetiku, potrepštine za domaćinstvo, luksuzne proizvode i tako dalje. Ukoliko želite da obradujete sebe, svoju porodicu, ali i prijatelje, idealno mjesto za kupovinu poklona je Ceptar Shop galerija u Istočnom Sarajevu. Ceptar International, kompanija koja posluje u više od 40 država širom svijeta. Prije svega, dozvolite mi da vam poželim dobrodošlicu i hvala što ste izdvojili svoje vrijeme i uveličali ovaj događaj svojim prisustvom. Na početku ćemo presjeći ovu vrpcu, otvoriti ovaj Ceptar Gallery Shop, a onda ćemo ući unutra da nastavimo ovu svečanost. I zaista, otvaranje je bilo velelepno i grandiozno, a mnogi naši sugrađani posjetili su galeriju i počastili sebe nekom od sitnica. Ja sam danas pozvana da budem jedna od gostiju u ovom eminentnom, lijepom, novootvorenom, kako da kažem, ovoj lijepoj Ceptar galeriji. Kako vam ovo izgleda? Da li ćete možda preporučiti i ostalim našim sugrađanima da dolaze ovdje i da kupuju? I da li ste vi nešto našli za sebe? Da vam kažem, oduvijek sam imala prestižno mišljenje o Ceptaru. Ceptar je nešto izuzetno i što jako puno godina bitiše na ovim prostorima uopšte, ex-Jugoslavije. Jedna izuzetno kvalitetna kuća, kako da ne? Mnogo stvari koje mi se dopadaju i zdušno ću da preporučim mojim prijateljima da dođu, da posjete, da pronađu nešto lijepo za sebe. Osim stanovnika Istočnog Sarajeva, na otvaranju je bilo i gostiju koji su prevalili dug put iz neke od zemalja regiona kako bi se uvjerili u kvalitet prodavnice. Privatno sam biznis u Podgorici. Tu sam da podržim mog velikog prijatelja Zorana Tešanovića i njegovu firmu DAK, u jednom programu za koji cijenim da svima nama u budućnosti može donijeti samo dobro. Kako vama izgleda evo ova radnja? Došli ste danas tu da posjetite, kako kažete, velikog prijatelja, pa kako vam sve ovo izgleda, kako vam se čini? Pa svaki početak je težak, ovo blistavo izgleda, renomirana kompanija Ceptar sa rezultatima koje ima u svijetu je dovoljna preporuka da će ljudi nastojati da privilegije toga što im je sada to dostupno iskoristiti. Evo, da li je vama zapravo nešto zapalo za oko, da li ćete vi danas nešto da kupite? Ja sam već kupio jer mi je Zoran prijateljski, moram reći tako, uvalio jednu lampu za ženu, tako da sam kratak, 1.000 eura, a šta će biti do kraja ne znam. Bilo je tu i poznatih lica sa malih ekrana jer niko nije želio da propusti priliku da uživa u kvalitetnim proizvodima koje nudi Ceptar Shop galerija. Ceptar je vrhunski svjetski brand i tu neku ljubav prema kulinarstvu i Ceptaru je već mama prenijela na mene, tako da mi je drago da je naša država Bosna i Hercegovina bogatija za jedan ovakav gallery shop i naročito mi je drago evo da je ovakav prvi gallery shop otvoren kod nas ovdje u Istočnom Sarajevu. Što se vama posebno sviđa? Jeste li imali priliku da vidite proizvode? Pa evo, vidim da je unutra doista mnogo ljudi, svi su onako pohrlili da vide šta to sve ima, tako da ja nisam baš obišao u potpunosti radnju, sada ću to uraditi, ali vidio sam jedan prekrasan čajnik, vidio sam jedne naočale divne, kompletan onaj set za ručavanje je fenomenalan, tako da ja mislim pronašao bi se tu dosta stvari za kupiti. Dakle, možete nam obećati da ćete dolaziti u ovu radnju? Pa sigurno ću posjećivati je i vjerovatno će biti moj odabir u nekom smislu. Evo, pošto sam sad jedan novi stan opremila, tako da mi treba tih nekakvih zanimljivih detalja za ručavanje, tako da vjerujem da će Ceptar biti moj odabir.
A domaćini su bili zaista domaćini u pravom smislu te riječi. Svi posjetioci galerije na dan otvaranja imali su piće dobrodošlice, zakusku i brojna ostala iznenađenja. Međutim, to je tek početak. Vlasnici poslovnice obećali su mnoge pogodnosti za sve članove galerijskog kluba. Zoran Tešanović, vlasnik DAK preduzeća Cepterove partnerske kompanije, kaže da je oduševljen saradnjom dvije firme i nada se da je ovo samo početak Cepter bajke u istočnom Sarajevu. Dobro je da se ovakav jedan objekat otvori i u istočnom Sarajevu i ja imam zadovoljstvo da su oni prihvatili da posluju sa firmom DAK d.o. istočno Sarajevo i u tom smislu nadam se da ćemo i opravdati povjerenje koje nam je ukazano, ali sam više nego uvjeren da će i naši građani, ali i građani Sarajeva pa i Bosne i Hercegovine imati priliku da uživaju u proizvodima Cepter kompanije. Ovaj mali prostor je namijenjen za prodaju, ali isto je tako i galerijskog tipa, što će reći da ćemo u ovom prostoru organizovati i prezentacije naših proizvoda svakodnevno, pozivat ćemo naše sugrađane da vide u stvari zašto se Cepter opredijelio da se okrene ka misiji zdravlja i ljepote, šta su to važne stvari koje proizvodi Cepter daju našim svojim korisnicima, odnosno našim građanima u ovom slučaju, i tako da najavljujem jedan lijepi program koji bi trebao da traje, ja se nadam da će trajati dugo. Mi smo napravili ugovor sa Cepterom i dobit ćemo prostor za otvaranje još nekih šopova, ali u ovom trenutku to je to. Želim samo da kažem da ćemo pored ovoga paralelno sa ovim programom imati i web shop, odnosno da će svi proizvodi moći da se kupe preko web prezentacije vrlo brzo. Cepter je poznat po tome što ima dobre prodajne programe i programe koji su prilagođeni mogućnostima svakog čovjeka, tako da će biti mogućnost i kupovine na rate, do 24 rate uz kartice, ali i mnogi drugi modeli prodaje. A Cepter kompanija ne bi bila međunarodna da ne brine o svojim partnerima, saradnicima i konzumentima proizvoda. Istočno Sarajevo nije bilo izuzetak jer je na otvaranje galerije došao i predstavnik kompanije Zoran Lončar. U prijatnom časkanju sa posjetiocima razmjenjivao je iskustva i odgovarao na sva pitanja znatiželjnih stanovnika istočnog Sarajeva. Da, ja danas imam posebno zadovoljstvo što mogu prisustvovati otvaranju jedne nevjerovatno lijepe galerije, znači Cepterove galerije, koja se prvi put radi u saradnji sa jednom drugom kompanijom koja se zove DAK. Dakle, šta je naš cilj? Naš cilj je da u istočno Sarajevo i u region donesemo Cepterovu misiju zdravlja. Šta to praktički znači? To znači da će stanovnici istočnog Sarajeva i šireg regiona, naravno, moći dolaziti u ovu prelijepu galeriju i na licu mjesta vidjeti sve prednosti Cepterovih proizvoda. Dakle, kompanija Cepter promoviše novi životni stil. Dakle, to je stil zdravlja i ljepote kroz naše nevjerovatne proizvode. Samo da dodam da mi radimo u više od 60 zemalja širom svijeta, da sve naše proizvode proizvodimo u našim fabrikama, da imamo 100.000 zaposlenih, da imamo više od 100 miliona kupaca, da imamo više od milijardu proizvoda. Dakle, i dalje se širimo. Gospodin Tešanović je jedan vrlo interesantan čovjek, u pravom smislu biznismen. On je prepoznao u stvari priliku. Prepoznao je da danas čovjeku jako bitno i važno zdravlje. Zaista, to je nešto najvažnije, a svi naši proizvodi su u funkciji zdravlja. Vi ćete kad uđete unutra vidjeti o kakvim se proizvodima govori. Dakle, već poznato sigurno Cepterovo posuđe u kojem ćemo praktički pripremati hranu na najbolji mogući način, bez masnoća, voda i tako dalje. Ali ono što je novo ovdje kod nas, to su aparati, to su medicinski aparati, dakle bioptrono liječenje svjetlošću, odnosno hiperpolarizovanom svjetlošću. To su Cepterovi pričistači vazduha. Vi ste svjedoci kakav nam je vazduh ovdje u Sarajevu, u okruženju, regionu, dakle jako loš. Utjecaj vazduha na zdravlje je nevjerovatan i to tek sad ljudi otkrivaju. Dakle, sa Cepterom taj problem će biti riješen. Dakle, to su pričistači vode, to su čitav niz drugih aparata koji će nam pomoći da živimo zdravije i kvalitetnije. Cijene su prilagođene našim klijentima, ali jedna moja koleginica ima jednu šalu i kaže, pošto ona reklamira, odnosno jako često govori o pročistačima vazduha koji su nam neophodni, kaže, znate šta, bolje je kupiti aparat nego kupiti novo plusno krilo.
Cepter je multinacionalno međunarodno preduzeće koje proizvodi i prodaje robe široke potrošnje širom svijeta, uglavnom putem direktne prodaje, ali i kroz prodavnice. Cepter proizvode u 7 fabrika u Njemačkoj, Italiji i Švajcarskoj. Preduzeće je 1986. godine u austrijskom Lincu osnovao preduzetnik Milan Janković, u svijetu biznisa poznati kao Filip Cepter. Od tada Cepter se brzinom svjetlosti širio po cijelom svijetu, prodajući nerđajuće posude i šerpe proizvedene u fabrici u Milanu u Italiji. Već 1996. godine sjedište kompanije seli se u Švajcarsku i vremenom počinje da se bavi proizvodnjom različitih proizvoda, ali svoje poslovanje širi i na druge poslovne branše. Cepter je danas prepoznatljiva kompanija, a došlo je vrijeme da i istočno Sarajevo postane dio svjetske mreže i Cepter porodice.